Usvajanje zdravih stilova života moguće je zajedničkim angažovanjem zdravstvenih i obrazovnih ustanova uz učešće roditelja, medija, sportskih, kulturnih i drugih organizacija i udruženja. Svi oni imaju pojedinačne aktivnosti tokom oktobra mjeseca pravilne ishrane. Pravilna ishrana podrazumeva da krenemo dan sa doručkom, zatim da imamo tri glavna obroka, dve užine, da nam znači uz obroke jedemo povrće i meso, a da uz užina nam bude voćna, što više voća i povrća, što šarenije to bolje, naročito u prevenciji hroničnih nezaraznih bolesti. Znači mi što se tiče ishrane preporučujemo voće i povrće najbolje sveže ili vareno. Što se tiče mesa, preporučuje se teletina, piletina, belo pileće meso pre svega, zatim riba i ono što je najbitnije, mleko, mlečni proizvodi, što više, ali po mogućstvu da je to obrano sa manje masnoće. Pravilnom ishranom mogu se prevenirati teže vrste bolesti, ali i steći jači imunitet kako bi se organizam i u ovom prelaznom periodu borio sa virusima gripa. Trenutno gripa nema, ima virusnih respiratornih infekcija, uglavnom se radi o prehladama i nazebima, također postoje i virusne crevne infekcije, ali ne nešto izrazito. Ovo zahlađenje dobro će da dođe da još spreči razvoj virusnih infekcija. A eto, što se tiče zdrave ishrane u prevenciji virusa, pa eto, što više voća i povrća, vitamina C, tu se preporučuje i šetnja, bar 30 minuta dnevno i preporučujemo da se ne boravi u prostorijama gde ima puno ljudi. Organizacija Ujedinjenih nacija za hranu i ishranu procenjuje da postoji oko milijarda pothranjenih osoba širom sveta. Svake godine se u oko 150 zemalja širom sveta organizuje veliki broj događaja, od maratona preko izložbi, predstava, takmičenja, a sve u cilju obeležavanja oktobra mjeseca pravilne ishrane.